Na inicijativu Univerziteta u Novom Sadu i uz podršku pokrajinske vlade Vojvodine osnovan je Vojvođanski klaster organske proizvodnje hrane, prvi tog tipa u Srbiji. Ovo udruženje, koje trenutno broji 31 člana, je dobrovoljna, neprofitna i nevladina organizacija koja za cilj ima povećanje proizvodnje organske hrane i stvaranje uslova za njen ekonomski i održiv razvoj. Evo danas osnivamo klaster proizvođača organske hrane kao 27. klaster u procesu udruživanja privrednika Vojvodine u poslednjih nekoliko godina. Ovo je izuzetan istorijski dan jer smo posle niza koraka koje smo realizovali prethodno nekoliko godina u oblasti organske proizvodnje hrane, najzad došli na nivo da imamo proizvođača i velikih i malih i da smo uspeli da ih organizujemo kako bi u buduće nastupali i prema državi i prema međunarodnim fondovima i prema Evropskoj uniji sa objedinjenim zahtevima. Prema tome, izuzetno značajan dan. Drago mi je što smo došli do njega, drago mi je što ćemo u buduće organsku hranu moći da predstavimo kao još jedan od brendova Vojvodine i pokrajinska vlada će ovakve aktivnosti uvek podržavati. Prorektor Novosadskog univerziteta, profesor dr. Radovan Pejanović, istakao je da su osnovni problemi u procesu proizvodnje hrane finansiranje, nedovoljno ulaganje i loša organizacija. Imajući u vidu tu problematiku, Novosadski univerzitet u saradnji sa još nekim subjektima iz sfere organske proizvodnje pokrenuo je inicijativu i krenuo u realizaciju ideje osnivanja klastera. Zbilja mislim da je ovo jedinstven klaster iza koga stoji univerzitet, sa, što govori i činjenica da su osnivači, ovog klastera pored velikog broja individualnih poljoprivrednika koji se time bave i univerzitet, poljoprivredni fakultet, fakultet tehničkih nauka, institut za ratarstvo i povrtarstvo, institut za prehrambene tehnologije, gde sede ogroman broj izuzetno kompetentnih stručnjaka koji rade na projektima, međunarodnim projektima, nacionalnim projektima, upravo iz ove oblasti. I to će veoma značajno biti da obavimo preko klastera taj transfer znanja koji je potrebno. Uz transfer znanja očekuje se i bolja organizacija. Klaster će se postarati da njegovi članovi postanu robni proizvođači za primer sa dovoljno viška za plasman, pomoći će i u plasmanu robe kako u zemlji tako i inostranstvu, ali prvenstveno će edukovati sve zainteresovane, u čemu će Novosadski univerzitet i Poljoprivredni fakultet Novi Sad igrati ključnu ulogu. Ono što nam svakako nedostaje, to su istraživanja. Znači, nešto što pročitamo da su drugi uradili, nije provereno na našem terenu, ne znamo da li je primenjivo, pa je u tom kontekstu nam znači učešće Poljoprivrednog fakulteta, njihova istraživanja, ali konkretno usklađena sa našim potrebama da su primenjiva u praksi. Da je u Srbiji organska proizvodnja podređena u odnosu na konvencionalnu, pokazuje podatak da je u Austriji 20% obradivih površina pod organskom proizvodnjom, dok ta brojka kod nas ne prelazi 1%. Često se dogodi da organski proizvođači ili nevladine organizacije koje se bave tom sferom naiđu na neki kompleksan problem koji niti mogu da reše, niti imaju kome da se obrate, a sve što žele jeste da im se omoguće isti uslovi za proizvodnju kao konvencionalnim proizvođačima. To znači da organski proizvođač može da uđe u poljoprivrednu apoteku, da kupi organsko seme, da nabavi sadnice koje su proizvedene na organskim principima i da ima biopreparate koji su priznati u Evropskoj uniji, a da mogu da se kupe i kod nas. To su neki osnovni uslovi koji mi smatramo da će omogućiti proizvođačima da se lakše odluče za ovaj vid proizvodnje. Ono što je osnova, to je da morate da znate da je u voćarstvu veliko ulaganje, da je to višegodišnji zasad i da su ljudi prosto skeptični da mogu da se bave ozbiljnom proizvodnjom, a da pritome ne koriste veliki broj pesticida koji se koristi u konvencionalnom voćarstvu. U klaster nisu uključeni samo proizvođači organske hrane, već i trgovci, sertifikacione kuće, naučne institucije, nevladine organizacije, pa i sredstva informisanja. Svi sa zadatkom da pomognu, podstaknu, obuče i usmere proizvođače, te da što bolje iskoriste potencijale koje pruža država. Ukoliko dođe do optimalne saradnje svih članova, unapređenja organske proizvodnje u Srbiji će zasigurno uzeti novi mah. Mi ćemo se truditi da ubrza
Sve zavisi od tempa koliko ćemo biti shvaćeni od države, ali borit ćemo se, ali ono što, u što se najviše nadamo jeste da ovakve projekte, ovakve stvari Evropska unija jako podržava, prepoznaje, podržava, ceni, učestvovat ćemo, aplicirat ćemo na sve međunarodne projekte i nadamo se i da tu ćemo dobiti pomoć i svu tu pomoć ćemo usmjeravati na povećanje, površina povećanje proizvodnje, na podsticanje svim silama i ekonomski i financijski i moralno te proizvođače da istraju na tom putu koji ima veliku perspektivu. Prema procenama stručnjaka, potrebe tržišta za organskom hranom su tolike da ih, ukoliko se u obzir uzme trenutno stanje, ne možemo zadovoljiti ni u sljedećih 20 godina. Uz to, mnogi proizvođači zanemaruju potencijal organske proizvodnje. Ona pruža šansu velikom broju poljoprivrednika u Vojvodini, prvenstveno onima sa manjim parcelama, da ostvare veće prihode samo ukoliko se okrenu nekonvencionalnom uzgoju. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.